Pored brojnih kulturnih aktivnosti koje su realizovane u Kulturno-prosvetnom društvu Đura Kiš u Šidu, poslednjih dana kalendarske 2023. godine završeni su planirani radovi na samom objektu. Nakon uvođenja centralnog grejanja, urađena je izolacija i fasada. Time su se stekli uslovi da se rad nesmetano odvija i u zimskom periodu. Zahvaljujući Skupštini opštine Šid i ove godine smo uspeli da završavamo, odnosno znači izolaciju na domu i fasadu. I prethodnih godina nam je Skupština opština pomogla u grejanju, znači i to nam je pomogla da odradimo i mogu samo da se zahvalim Skupštini opštine Šid što je jako puno izašlo u susret našem društvu, tako da sve se to vidi, evo ga, imamo prilike, znači majstori već privode kraju, a i u samom radu, znači sad nam je omogućeno da možemo raditi i u zimskim periodima kad se ljudi najviše okupljaju i kad imaju najviše slobodnog vremena. Ove godine smo imali u planu da završimo, konkurisovali smo, odnosno u opštini Šid, znači za fasade, smo prošle godine uradili to grejanje, zahvaljujući njima i njihovoj pomoći i razumevanju, tako da zbog samog objekta koji je takav kakav jeste, zahtevao je da se uradi i ta izolacija i naravno fasada. Evo ga, kažem, dolazi kraj godine i uspeli smo i to da završimo. Za navedene radove opština Šid izdvojila je 400.000 dinara.